Posjeta privrednim subjektima, među kojima i firma BH Stainless d.o.o. Tuzla, imala je za cilj upoznavanje sa radom i poslovnim idejama privrednih subjekata, što bi ujedno stvorilo jednu bolju poslovnu saradnju službe za razvoj i poduzetništvo društvene djelatnosti općine Tuzla, Ministarstva za razvoj i poduzetništvo Tuzlanskog kantona, kao i otvaranje mogućnosti za zapošljavanje novog broja radnika. Podatak o 20.500 nezaposlenih na području opštine Tuzla dovoljno samo sebi govori i u narednom periodu fokus rada službe će biti na popravljanju uslova da bi se ovaj broj smanjio. Danas smo u posjeti jednoj izuzetno uspješnoj firmi koja je u Bosnu došla 2006. godine, BH Stainless, upoznali se sa njihovim radom, upoznali se sa problemima i našli određene zajedničke tačke gdje bismo mogli da riješimo određene probleme, a kako bi ova firma mogla da posluje kvalitetnije. Čuli smo dosta lijepih stvari, planova za naredni period, radi se i o velikim investicijama, što bi za Tuzlu mnogo značilo. Firma BH Stainless d.o.o. Tuzla osnovana je 2007. godine i jedna je od vodećih firmi u Bosni i Hercegovini koja se bavi opremanjem hotela, restorana, pizzerija, kafića, pekara, mesnica sa profesionalnom opremom za kuhinske šankove i sve vrste enterijera sa vlastitom proizvodnjom, uslugama i servisiranjem. Ova posjeta je veoma značajna za mene kao privrednika. Zbog toga, zbog samog interesa opštine Tuzla da pomogne u razvoju, da pomogne u privredi i tako. Novi projekti, to znači izgradnja 4-5 hiljada kvadrata hale, novih 70 radnika zaposlenih, to nam je u cilju iduće godine da ostvarimo. U projekat podrške privrednim subjektima uključena je i Državna agencija za podršku i unapređenje poslovnih investicija FIPA BiH. Naš osnovni cilj jeste asistencija i podrška investitorima i intenzivno otklanjanje barijera za poslovanje. Mi smo u potpunosti na usluzi investitoru, 5 dana u sedmici smo dostupni, odgovaramo odmah, reagujemo odmah. Osim pomenute, danas su predstavnici službe za razvoj poduzetništvo i društvene djelatnosti Ministarstva za razvoj i poduzetništvo Tuzlanskog kantona obišli firmu Elta Mosdorfer Bosna d.o.o. i Rentexcom d.o.o. U narednom periodu aktivnosti će biti realizovane i u drugim poslovnim subjektima s ciljem unapređenja poslovne saradnje.